Uvaženi slušalci Radija Crna Gora, gledalci naše televizije i pratioci portala javnog servisa, dobar dan. U narednih oko 25 minuta pričat ćemo o fudbalu. Ovog puta pažnju posvećujemo ženskoj fudbalskoj reprezentaciji Crne Gore, koju očekuje dvomeč baraža prvog kola za plasman Evropsko prvenstvo. Prva utakmica je sjutra sa selekcijom Finske. Tim povodom naš gost je selektor ženske fudbalske reprezentacije Crne Gore, Mirko Marić. Gospodine Mariću, dobar dan, hvala vam što ste se odazvali pozivu i što ste gost link. Dobar dan vama i vašim slušalcima i gledalcima. Sjutra je prva utakmica prvog kola baraža sa Finskom u Podgorici. Ekipa je na okupu od ponedjeljka. Jeste li uspjeli da u ovom uobičajeno kratkom periodu odradite sve što ste planirali? Pa to je neki standardni način treninga, ajde tako kažem. Prvi dan kad dođu djevojke, dođu iz klubova, jeli, posle završenih utakmica, pa mora malo da pratimo i da vidimo koliko su umorne, koliko su, kakav je bio način treninga u njihovim klubovima. Ali jesmo to što imamo danas još taj zvanični trening i nadam se da smo dovoljno spremni za utakmicu sutra protiv Finske. U prvoj utakmici zbog kartona neće biti kapitenke Slađane Bulatović. Kakva je situacija sa ostalim igračicama, odnosno jesu li sve zdrave i spremne da sutra istrče na teren? Pa jeste, Slađa je dobila žute kartone protiv Grčke zadnje kolo u onim kvalifikacijama i neće sutra moći da nastupa. Ostale djevojke koje su tu su spremne. Ja moram kažem da mi već dugo vremena nemamo Maju Šaranović i Anđelu Tošković koja je stvarno puno znači ovoj ekipi, ali nikad nismo kukali, nećemo ni sad, tako da ove djevojke koje su tu spremne su, nadam se da će dati maksimum, a za koliko će to biti dovoljno vidjet ćemo sutra. U ponedjeljak je bilo nekih sitnih problema sa povredama, vjerujem da su se te igračice oporavile i da će znači biti u konkurenciji za tim. Pa baš tako, malo je mala Sarićka imala problem i Medina Dešić bila je pod znakom pitanja, Nađa Stanović, ali mislim da će sve biti spremni za utakmicu. Analizirali ste protivnika, znate dobro njihove kvalitete, pa kakva su očekivanja uoči ove prve utakmice i uopšte uoči dvomeča? Pa vidite, kad pogledamo da je Finska bila na 4 evropska prvenstva, da je bila zadnji put u Engleskoj 22. da je jedna ekipa iz A šešira, logično je naravno da su oni favoriti u ovoj utakmici koja nas očekuje, ali kao što rekoh malo prije, ja od moje ekipe, od djevojaka očekujem maksimum. Kad kažem maksimum, mislim na sve segmente igre, ne samo u tom trkačkom smislu, nego i u taktičkom i bilo kom smislu. Ako pružimo maksimum, a protivnik bude bolje, ništa ne preostaje nego da im čestitamo. Kažem još jednom, očekujem maksimum i ako protivnik bude bolje, onda da vidimo na kom smo mi nivou kad pružimo maksimum. Biće naravno teško, reprezentativke koje igraju za Finsku su reprezentativke koje igraju dijelom Evrope, skoro čitavom Evropom, u svim ligama petice. Ali eto, mi smo to analizirali, njihovu ekipu, tražili neke slabe strane, da li ćemo ih iskoristiti, vidjet ćemo sutra. Gdje vi vidite najveću snagu naše reprezentacije u odnosu na Finsku, odnosno gdje je to možda Finska ranjiva, u kojem dijelu igre, da li je recimo odbrana malo slabiji dio tima kod finske selekcije? Pričat ćemo nešto kasnije, oni su nastupili ove godine u A ligi nacija, nisu prošli možda kako su zamišljali, to je bila jaka grupa. Gdje vidite svoju šansu? Pa iz onih analiza koje smo mi pravili, negdje bi mogla da bude naša prednost u toj njihovoj zadnjoj liniji, ali da budem iskren, pitanje koliko ćemo mi moći da ugrozimo tu zadnju liniju. Vjerujemo da ćemo moći, naravno, prije svega preko Mise Kuć i Medine Dešić. Kažem, to je negdje možda negdje slabi dio tima, ali kao što rekao ste, oni su ekipa koji su igrali u A grupi, u jednoj teškoj grupi, koji su igrali jako dobro.
I ajde, tu ćemo tražiti šansu. Kažem još jednom, koliko uspijemo da se nametnemo, da dođemo, da ugrozimo tu zadnju liniju, to će biti dobro. Vidjet ćemo, hoćemo li moći to da uradimo. Koliko vam znači to što prvu utakmicu igrate kod kuće? Jeste da već odavno nema tog pravila gola u gostima, ali onako možda mogućnost da se ostvari dobar rezultat sada više znači da je ta utakmica prva kod kuće, pa da se na strani onda zna s kakvim se rezultatom ide i šta pripremiti za revanš. Pa ako gledam onaj zadnji baraž koji smo igrali, to je bilo prije godinu dana protiv Irske, nama, ajde tako kažem, nije se ispostavilo da nam je bilo dobro što igramo prvu utakmicu, a jednostavno iz razloga što smo mi tu utakmicu kući prvu nekako previše respektovali Irsku i olako izgubili tu utakmicu. Ja se nadam da to neće biti ovaj put slučaj. Naravno da poštujemo Finsku i da cijenimo to što su igrali na tim evropskim prvenstvima, ali i respektujemo taj tim, ali moramo i mi biti hrabri i ono što kažu fudbalski drski ako mislimo da napravimo rezultat. Pomenuli smo, Finska je nastupala u A Ligi nacija, što dovoljno govori o kvalitetu te ekipe. Bila je posljednja u grupi, doduše sa Italijom, Holandijom i Norveškom. Naša reprezentacija bila je druga u grupi C Lige nacija. Ostaje li žal zbog tih poraza na kraju nastupa u C Ligi nacija od Farskih ostrava i od Grčke, koji su nas, ispostavit će se, koštali prvog mjesta u grupi, a potencijalno i lakšeg protivnika u ovom prvom kolu baraža? Pa naravno da ostaje, mislim, posebno onaj poraz tamo na Farskim ostrvima gdje smo neočekivano izgubili. Mislim da je to u posljednje vrijeme, ajde tako kažem, jedan kiks ove ženske reprezentacije. I moram to priznati. Ona druga utakmica ovdje protiv Grčke, nekako smo presječeni bili tim prvim golom, da je kratko izanaliziram, ali dobra stvar, ako postoji dobra stvar u porazu, to je bila što su djevojke od prvog do zadnjeg minuta nisu se predale. I na kraju nas je nagradili ona dva penala i ona da se rezultat završi 3-2 za Grčku. Mislim da u onom momentu Grčka je za nijansu bila kvalitetnija od nas tu utakmicu, ali isto tako mislim da smo mogli da vrlo lako dođemo u staciju da budemo prvi u grupi, ali eto, nismo uspjeli, imamo protivnika sad kakvog imamo, pa ćemo vidjeti. Finska je bila naš rival u kvalifikacijama za šampionat Evrope 2015. i 2016. godine. Tada slavila je sa 1-0 na svom terenu, a u Petrovcu bila je bolja sa 7-1. Iz vašeg ugla, sa ove distance, koliki je napredak ostvaren u našem ženskom fudbalu od tada? Vidjet ćemo kako ćemo proći u ovom dvomeču, ali djeluje da Finska sada u ovom trenutku nije toliko jača. Pa dobro, ako razmišljam u tom pravcu, onda možemo da sačekamo ovaj dvomeč pa da vidimo koliko napredovo. Međutim, ja sam na sastanku s djevojkama pričao baš o ta dva meča. I nekako, ako razmišljamo na taj način, onda gledajući našu reprezentaciju u tom momentu, te godine kad su igrali, ja mislim da su bile dvije ili tri igračice u inostranstvu naše. U ovom momentu ih imamo 17. Znači, sama ta činjenica bi trebalo da znači da smo mi dosta napredovali. Sigurno je da je Finska napredovala, čim je u A grupi, i to je, opet ponavljam, reprezentacija koja je igrala 4 puta evropsko prvenstvo. A kolika je razlika u ovom momentu između nas i njih, sigurno je da će pokazati ovaj dvomeč. Jer znate kako, ako igrate jednu utakmicu, tu nekako i možda i može da ne stvorite sliku potpunu. Međutim, u dva meča sigurno sam da će se stvoriti potpuna slika koja je razlika u ovom momentu između nas i Finski. Pomenuli ste da su tada 3-4 igračice Crne Gore bile u inostranstvu. Sada na ovom spisku, ako se ne varam, čak 22 igraju u klubovima iz regiona ili Evrope. To dovoljno govori o tome da se otvorilo tržište ka inostranim klubovima i da je Crna Gora sada interesantno područje, ne samo u muškom, već i takako i u ženskom fudbalu. Pa naravno, eto, ta činjenica govori da su naše djevojke praćene, ali ja moram reći da uz ovaj uspon ženskog fudbala u Crnoj Gori, uz ove rezultate koje smo mi postizali, naravno da su
ti inostrani klubovi ili klubovi iz okruženja zainteresovani za naše igračice. Jer sama činjenica da već drugu godinu uzastopno igramo baraž govori da smo mi reprezentacija koja je napredovala. I samim tim, opet kažem, klubovi koji prate taj ženski fudbal i koji menadžeri koji prate djevojke, logično je da posmatraju te djevojke, da gledaju njihov razvoj i da ih dovode u svoje klubove. Kako ocjenjujete kvalitet domaće lige, naravno ne možemo govoriti sada široko o tome jer je to izuzetno mala baza i u muškom, a tek u ženskom fudbalu, ali u odnosu na prije deceniju sada imamo više klubova i gotovo sve ove igračice iz reprezentacije pa koje i nastupaju za internacionalne klubove ponikle su u našem šampionatu. Pa jeste, mi zovemo evo igračice iz naše lige, to je Tatjana Osmajić, to je Nađa Doknić, to je Maša Tomašević, to su znači djevojčice iz naše lige, nije to što igraju našu ligu nije im hendikep da neće biti pozvane, ali sigurno je da će se bolje razviti u evropskim ligama, je li tako? Sam način treninga sigurno da je bolji kao što je u muškom, tako je sigurno i u ženskom fudbalu i sigurno da će više da napreduju u evropskim klubovima. Što se tiče naše lige, ja sam skoro gledao, ajde tako kažem, derbi između, ne tako da kažem, nego tako jeste, derbi između Budućnosti i Breznice, koji je bio dosta korektan, da tako kažem, za naš nivo fudbala i zanimljiva utakmica. Naravno da te djevojčice moraju početi negdje i počinju u našim klubovima i samim tim kroz te klubove se razvijaju i dolaze da igraju ne samo ne prvo u A selekciju, nego u mlađe selekcije, pošto sam ja selektor svih selekcija, znači i u 15 i u 17, znači u tim uzrastima se razvijaju, mi ih pratimo i na kraju ko, ajde tako kažem, izdrži taj ritam, jer moramo priznati da je ženski fudbal sve više zahtjevni. Nije to kao neka zahtjevnije u smislu treninga, u smislu odricanja, u smislu ishrane, u smislu svih tih stvari. I kažem, ko izdrži to, on dođe do A selekcije, od onih U15 do A selekcije. Evo kad sam kod toga, Maša Tomašević je sa 16 godina, 16 i nešto, igrala za A selekciju. Znači, neko ko je prepoznat i koga mi kao stručni štab prepoznamo, nemamo problem da stavimo i u mladim godinama u neke ozbiljne selekcije i ozbiljne utakmice. Koliko se upravo taj odnos, taj pristup promijenio, evo jedna paralela, ne konkretno za taj meč sa Finskom, ali da uzmemo te kvalifikacije, samo nekoliko igračica poput Kuč, Bulatović i Đukić su tada bili u ekipi, sada su one iskusne, kvalitetne ostale, ali su došle nove, mlade, talentovane fudbalerke, dakle prihvatile su već te promjene u ženskom fudbalu i imamo jedan za sada korektan, zanimljiv rezultat ženske fudbalske reprezentacije koji je konstantno u usponu. Pa dobro, tačno, one su djevojke koje već duži period imaju ogromno iskustvo, ne samo u reprezentaciji, nego i u klubovima, promijenile dosta klubova evropskih i igraju ozbiljne uloge u svojim klubovima u ovom momentu, što mnogo znači nama kao reprezentaciji. Ja sam siguran da ove djevojke koje su mlađe trebaju i moraju da uče od njih, prije svega od njih, i one su primjer i ponašanja van terena i na terenu kako jedna sportskinja treba i da igra i da se ponaša. I ja sam ponosan na njih i ja sam im to uvijek rekao i prije same utakmice, evo sad javno kažem, kako god da se završi utakmica s Finskom, ponosan sam na njihov odnos prema reprezentaciji, na njihov rad kad dođu u reprezentaciji, tako da kako god se završi utakmica, i ove iskusnije i ove mlađe, siguran sam da će još uvijek biti ponos Crne Gore. Kad reč o tim mlađim generacijama, pre nekoliko dana počela je nova faza razvoja i popularizacije ženskog fudbala otvaranjem lige pod imenom Inspirišemo djevojčice. U ovom mini takmičenju fudbal će igrati djevojčice uzrasta od
6 do 9 godina, liga okuplja 13 klubova, igraće oko 130 mladih fudbalerki, turniri će se održavati širom Crne Gore. Kako vidite tu akciju, je li to pravi put da se prije svega proširi omasovita baza, pa će to dati rezultata u narednim godinama, decenijama? Naravno, naravno. Pa mislim da baza se pravi u takvim ligama i takvom uzrastu. Djevojčice od 6 do 9 godina igraju 4 na 4. Ja moram ovom prilikom da istaknem zadovoljstvo što u ovom momentu tim menadžer Jadranka Pavićević stvarno radi ogroman posao u unapređenju ženskog fudbala i ulaže ogroman trud. Kako će to izgledati na kraju nekog perioda, recimo od 4 godine, ili svi znamo da je to ogroman proces kad je u pitanju stvaranje igračica, jeli, mnogo faktora utiče na to, posebno kad su u pitanju djevojke, jer znam, radio sam i u muškom i u ženskom fudbalu i znam ko odnos, mislim da je jako teško, mnogo teže da se stvori jedna ženska igračica, da tako kažem, nego dječak, iz razloga što prije svega mi ovdje imamo predrasude da, ne znam, djevojčice ne trebaju da igraju fudbal iz mnogo, mnogo razloga. Ja sam to često govorio, ne znam, zato što će se iskriviti noge djevojčicama, zato što se igra vani, zato što pada kiša, snijeg. Grub sport, tada ne pričamo koliko ima grubih sportova koji igraju žene, jel? Tako da kažem još jednom, dobra stvar što se pokrenula, naravno, sve te lige, mi nismo imali do nazad, ne znam, 5-6 godina ni reprezentaciju U15, pa smo i to pokrenuli. Sad je Jadranka krenula sa tim nekim projektima zajedno sa svojim saradnicima, jako dobra stvar, i mislim da će to biti u nekom narednom periodu, stvari da će pokazati u nekom narednom periodu dobre rezultate. Dotakli ste se kratko predrasuda. Jesu li se te predrasude o fudbalu kao muškom sportu srušili u Crnoj Gori ili su na dobrom putu da se sruše? Radili ste, pomenuli smo, dugo godina u muškom fudbalu, to sa uspjehom. Sada ste već 7 godina u ženskom fudbalu. Čini mi se da se to kao i sve mijenja. U pravu ste, baš tako. Prije nekih 7 godina bila je ogromna razlika u odnosu na današnji dan, da tako kažem. Mnogo toga se promijenilo. Opet mislim, zahvaljujući prije svega ovim djevojkama koje su napravile ovaj rezultat koji su napravile, kad kažem rezultat, mislim na taj ciklus od 5-6 zadnjih godina. Mislim da i naravno mediji koji su ispratili sve ovo što smo mi radili ovih godina, sve ove naše rezultate, utakmice koje smo igrali, doprinijeli da postoji mnogo manja barijera kad je u pitanju ženski fudbal i odnos, moram reći, prije svega roditelja prema ženskom fudbalu. Početkom godine igrali ste baraž za plasman u B ligu nacija, sada ste u doigravanju za prolazak na evropsko prvenstvo. Može li ovaj tim uskoro, u narednih nekoliko godina, ajde da sada ne ograničavamo i mjerimo, napraviti jedan takav iskorak da se nađe među najboljim reprezentacijama starog kontinenta? Za sada nijedna selekcija, ni muška ni ženska, nije uspjela da se plasira ni na jedno veliko takmičenje, a ovako kako vrijeme ide, čini se da je najbliže tome možda omladinska muška ili ženska seniorska reprezentacija. Pa ja bih volio, naravno, da to bude tako, ali dug je to put. Ja moram samo da napomenem da mi igramo, znači, baraž protiv Finske sutra, i da pobjednik tog susreta opet igra baraž protiv pobjednika između Mađarske i Škotske. Znači, dug je to put do evropskog prvenstva. Nama je stvarno veliko zadovoljstvo i mislim da, ne, da, da, da ajde budem lažno skroman, mi smo napravili ogroman rezultat što smo došli u poziciju da, recimo, nismo u prvoj grupi tih reprezentacija gdje su, ne znam, Španija, Holandija, Njemačka, ali došli smo u krug reprezentacija gdje se stalno vrtimo u Europi, da tako kažem, gdje su Finska, Švedska, Srbija, znači u taj drugi krug reprezentacije u ženskom fudbalu. A ne zaboravite da smo do nazad, recimo, 4 godine gubili po, ne znam,
5-0, 7-0, znači same te činjenice govore da smo napravili dobar iskorak. Da li možemo napraviti? Mi se trudimo, mi pokušavamo na sve načine, zajedno sa tim djevojkama, rekoh malo prije, i ako ne uspijemo, mi ćemo se opet vratiti, opet možda biti jači nego što smo bili ovaj put, opet imati još veću želju da dođemo do tog evropskog prvenstva, dati sve osobe. Koliko ćemo uspjeti, ja kažem, mnogo zavisi i od protivnika, moramo priznati, od toga da li ćemo biti kompletni, moramo i to da kažemo, ali jedno je sigurno, nikad nećemo odustati. I nekako se ovdje uvijek uspjeh mjeri rezultatom. Je li zapravo veći uspjeh to što se o ženskom fudbalu posljednjih godina više priča u Crnoj Gori, što više djevojčica igra, što su se, pomenuli smo te predrasude, srušili ili se polako ruše, i što je potpuno otvoren pristup javnosti i svih prema ženskom fudbalu i sa većom pažnjom se posmatra na učinak naše reprezentacije, naših klubova? Naravno da kad rekao ste uspjeh, naravno, svi gledaju uspjeh, jeli, i svima nama koji radimo u bilo koji posao, evo sad, fudbal, i naravno da je drago da dobijate, jeli, ali ja stvarno moram da kažem da moja lična satisfakcija i onako nekako sam ispunjen upravo tim stvarima što sve više djevojčica dolazi da igra fudbal. Ja, kao što rekao smo, došao sam prije 7 godina iz muškog fudbala, uklopio sam se tu, radim tu, i nekako moj zadatak lično je bio da afirmišem ženski fudbal više nego što je to bilo u tom momentu. Daleko od toga da se nije znalo i prije mene, naravno, nisam ja izmislio ženski fudbal, nego hoću da kažem da moj zadatak je, pored ovih svih selekcija, je bio da što više djevojčica dolazi na fudbalske terene. Ja sam to tako gledao i drago mi je što je trenutno tako, što ima sve više djevojčica, što se vidim, ima sve više klubova, što ima sve više zainteresovanih ljudi koji hoće da se bave ženskim fudbalom, a to oko, kad je u pitanju rezultat, bo naravno da bih volio da, evo malo prije pričali smo, da dođemo jednog dana što prije do evropskog prvenstva, i drago nam je da dobijamo, ali pored toga ne samo moj zadatak, ja sam to rekao, pogotovo u seniorkama, pogotovo ovim igračicama o kojim pričamo, iskusnim, da je i njihov zadatak bio da što više djevojčica dolaze da igraju fudbal, da srušimo te predrasude, a mislim da oni su taj posao jako dobro odradile, jer činjenica je da je veći broj djevojčica na našim terenima. Nemamo još mnogo vremena, minut i po, ali toliko da kažemo našim slušaocima i gledaocima da je utakmica sa Finskom sutra na stadionu pod Goricom od 16:30. Sve ovo o čemu smo pričali manje vridi ukoliko to publika ne isprati. Očekujete li da sutra ipak bude određeni broj gledalaca i ovo, evo, prilika da pozovete da isprate i da daju podršku? Naravno da je mnogo lakše igrati pred što više publike, jel tako? Ali ja sam u jednoj emisiji rekao da mi igramo kao da je stadion pun. Djevojke stvarno daju maksimum. Lijepo bi bilo da dođe publika da ih podrži, jer one su to zaslužile. Gospodine Mariću, hvala vam na izdvojenom vremenu i želimo vam puno sreće prije svega sutra u meču sa Finskom, onda i u revanšu u Tampere. Hvala i vama na pozivu. Uvaženi slušaoci, gledaoci i pratioci javnog servisa, bio je to Mirko Marić, selektor ženske fudbalske reprezentacije Crne Gore, koja će sutra odigrati sa Finskom u Podgorici prvu utakmicu baraža prvog kola za plasmana na evropsko prvenstvo. Moje ime je Marko Perović, ostanite uz javni servis.